podršku od vlade Srpske imaju, ali nemaju od vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, ponajviše od ministra transporta i komunikacija BiH Damira Hadžića. Ni jedni ni drugi ne popuštaju. U toku sutrašnjeg dana očekuje se izlazak na ulice i do 1500 prevoznika. I da prisilimo gospodina Hadžića da odstupi od svoje bahatosti, jer ovo je udar na privredu i privrednike, pa tako i na prevoznike Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Niko od prevoznika iz Republike Srpske nema apsolutno ništa protiv licenci na nivou BiH, ali ovaj pravilnik koji je stupio na snagu, koji je potpisao gospodin Hadžić, samo je prostor za bogaćenje pojedinaca i ništa drugo. Da bi se ispoštovala procedura, prevoznici su se nakon sastanka u vladi zaputili u MUP, gdje su podnijeli zahtjev za odobrenje lokacija gdje će štrajkovati. Da li će to biti dan ili noć, vidjet ćemo u koje vrijeme ćemo ući, uvesti kamione u blokade. U Sarajevu gospodin Hadžić je konkretno rekao da ne želi uopšte da razgovara. Može da upozna naše ljude iz vlade, ali da razgovara o povlačenju neće. Prevoznici iz Republike Srpske sa dokumentima i licencama iz ovog entiteta ne mogu kamionima da izlaze van Bosne i Hercegovine. Licence za obavljanje međunarodnog transporta koje izdaje Ministarstvo transporta i komunikacija BiH nemaju. Upravo zbog prenosa nadležnosti sa entitetskog na državni nivo moraju da ih imaju.